Monstrum iz Gradačca bio dvolični sileđija Igor iz Subotice je poznavao Nermina Sulejmanovića i evo šta nam njihovi razgovori otkrivaju o mračnom umu ubice s Instagrama, Igor Šikora, personalni trener koji živi i radi u Subotici. Poznavao je Nermina Sulejmanovića, pomahnitalog sileđiju koji je počinio krvavi pir u Gradačcu i online prenosio višestruko ubistvo. Šikora za Blic kaže da je upoznao Sulejmanovića kad ga je on pre 2 godine i angažovao za trenera, da ga spremi za takmičenja. Zajedno su išli u Češku u Vuknjaževac, a kao gledaoci sportskog takmičenja bili su i u Španiji. Danas, kada je čuo šta se dogodilo u Gradačcu, Šikora ne može da dođe sebi. Tvrdi da nikako ne može da poveže Nermina Sulejmanovića kojeg je poznavao sa ovako monstruoznim zločinom. Još smo se na nekim takmičenjima viđali. Ostali smo u kontaktu. Znam njegovu prošlost, jer ako ukucate njegovo ime na Google sve piše, pa i da je ranije bio povezan za kriminalom. Iz sveta sporta sam i uopšte me ne zanimaju takvi ljudi, čak imam odbojnost prema tome, vi kaže Šikora. Sudeći prema rečima Šikore, Sulejmanović je, kao i mnoge druge ubice žena pre njega, bio dvoličan. Pred ljudima poput Šikore ostavljao je utisak smirenog čoveka, dok je svoju žrtvu Niza Muhećimović bezdušno zlostavljao, zbog čega ga je ona prijavila policiji. U novembru je dobio dete, a sa tom ženom je živeo, pa nije živeo. Bila je već trudna kada se nisu slagali kao što bi trebalo da se slaže ljubavni par. Pričao mi je o tim problemima, vi kaže Igor Šikora. Šikora kaže da nije zadirao u privatni život Sulejmanoviću. Kada mi je drugar poslao vest šta je uradio, ja sam se šokirao. Ne mogu da verujem. On je stariji od mene i bio je dominantna ličnost, ali je meni kao treneru potpuno prepustio autoritet, vi kaže Šikora, još u neverici da je bilo ko sposoban da počini tako nezamisliv zločin. Šikora ističe da ne podržava ni malo sve što se izdešavalo, naprotiv. Svi naši zajednički prijatelji su jako iznenađeni, svi kažu da su u čudu, kaže Šikora. Podestimo, Sulejmanović je danas u svom krvavom piru ubio suprugu i još 2 osobe. Ubistvo je prenosio uživo na Instagramu, ubijeni su Niza Mahećimović, Sulejmanovićeva nevenčana supruga, zatim Onder Cengiz i Denis Cengiz, otac i sin, turski državljani. Sulejmanović je, nakon što je njih ubio, izvršio samoubistvo pred policijskim službenicima nakon potrage koja je trajala za njim satima. Dete Sulejmanovića nije povređeno, dete višestrukog ubice Nermina Sulejmanovića iz Gradačca, koji je danas ubio 3 osobe, je zbrinuto i nije povređeno, potvrđeno je iz tužilaštva. Tuzlanskog kantona prenose Nezavisne, kako se vidi na uznemirujućem snimku koji je objavio na svom Instagramu. Nakon što je ubio bivšu suprugu i majku djevojčice, dete je ostavio te nastavio krvavi pohod. Sulejmanović je najpre ubio svoju suprugu, a zločin je prenosio uživo na Instagramu. Tu se nije zaustavio te je nastavio svoj krvavi čin. Kako je potvrđeno za klis tužilaštva Tuzlanskog kantona, ubijene su najmanje 3 osobe, također ima nekoliko ranjenih. On se nakon toga ponovo javio na Instagramu i to uživo, sa nepoznate lokacije. Tu je govorio o tome kako je počinio ubistva. Ubio sam oca i sina. Kako su mi naletili, Bog zna. Ubio sam ženu i 2 dušmanina. Nadam se da sam ubio i policajca. Beba je živa, rekao je on na snimku. Upozorio sam sve redom da će doći do ovoga. 8 dana mi krije dijete, rekao je. U lajvu stalno pitao da li je preživio policajac na kojeg je pucao. Čekam da napunim oružje i da idem dalje, rekao je i prekinuo prenos uživo.